U današnjem video radu predstavljam novi francuski artiljerijski sistem protivvazduhoplovne odbrane, zasnovan na protivavionskom topu Rapid Fire kalibra 40 mm. Danas u svetu postaje sve više popularno da se protiv malih bespilotnih letelica i dronova upotrebljavaju sistemi PVO koji koriste topovsko ili čak lasersko naoružanje, jer je protiv ovakvih malogabaritnih i jeftinih ciljeva neekonomično trošiti skupe PVO rakete. Naime, KNDS France, jedna od vodećih kompanija vojne industrije u svetu, predstavila je inovativni koncept za kopnenu protivvazduhoplovnu odbranu kratkog dometa, dizajniranu da zaštiti vojne baze i kritičnu infrastrukturu od novonastalih pretnji iz vazduha. Svojevremeno sam objavio video rad na istu temu kada je kompanija Bae Systems postavila protivavionski top Bofors kalibra 40 mm na kamionsku šasiju pogona točkova 6x6 i taj sistem nazvala Tridon MK2. Tada sam povukao paralelu između ovog artiljerijskog sistema PVO i sličnog sistema PVO domaće proizvodnje Passars, a ovaj video možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Sa druge strane, novi francuski artiljerijski sistem PVO kompanije KNDS je montiran na šasiju kamiona pogona točkova 8x8 Tatra, integrisanu sa modulom koji sadrži moćni sistem sačinjen od protivavionskog topa Rapid Fire kalibra 40 mm. Ova visokomobilna oružna platforma je projektovana da pruži brzo prilagodljivu protivvazduhoplovnu odbranu, koja može brzo da dejstvuje, što je čini efikasnim sredstvom u borbi protiv savremenih pretnji iz vazduha, uključujući dronove i vođenu municiju. Model novog sistema protivvazduhoplovne odbrane prikazan je tokom sajma IDX 2025, međunarodne izložbe naoružanja i vojne opreme u Abu Dabiju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Odluka da se top Rapid Fire protivvazduhoplovni sistem integriše u modul koji se može postaviti na šasiju kamiona pogona točko 8x8 kompanije Tatra je značajan iskorak u savremenim sposobnostima protivvazduhoplovne odbrane. Ovaj mobilni, fleksibilni pristup nudi višestruke strateške prednosti, posebno u kontekstu ratovanja koje se brzo razvija i rastuće pretnje od malih, okretnih i niskoletećih ciljeva u vazduhu, kao što su bespilotne letelice i planirajuća municija. Postavljanjem protivavionskog topa Rapid Fire-u prenosi modul koji se može bilo gde postaviti. Kompanija KNDS France je stvorila rešenje koje kombinuje mobilnost sa mogućnošću njegovog brzog razmeštanja, obezbeđujući da se protivvazduhoplovna odbrana može obezbediti gde god je najpotrebnija. Ovaj PVO sistem se može brzo repozicionirati kako bi zaštitio imovinu visoke vrednosti, vojne baze i konvoje, nudeći kritičnu fleksibilnost u dinamičnim, neprijateljskim okruženjima. Modul koji se može lako postaviti takođe osigurava da sistem može biti zaštićen i operativan za nekoliko minuta, minimizirajući vreme podešavanja i maksimizirajući borbenu raspoloživost. Ovaj modularni koncept ne samo da poboljšava operativnu efikasnost, već i pruža praktično rešenje za oružane snage koje deluju na teškim terenima, gde tradicionalni veći sistemi protivvazduhoplovne odbrane možda nisu lako rasporedivi. Kompaktna konstrukcija modula u kombinaciji sa robustnom šasijom kamiona Tatra pogona točka 8x8 omogućava zaštitu različitim okruženjima u rasponu od urbanih područja do udaljenih lokacija na bojnom polju. Ova kombinacija mobilnosti, brzog raspoređivanja i efikasne zaštite čini top Rapid Fire kalibra 40 mm u modulu koji se može brzo razmestiti neprocenjenim sredstvom u savremenim vojnim operacijama. U osnovi ovog novog rešenja protivvazduhoplovne odbrane je sistem sa topom kalibra 40 mm Rapid Fire. On je postavljen na izdržljivu šasiju kamiona Tatra pogona točko 8x8, pa oružni sistem nudi visok stepen mobilnosti, omogućavajući mu da radi na različitim terenima, bilo na putu ili van njega.
Ova mobilnost osigurava da se sistem može brzo premestiti i rasporediti gdje god je potrebna protivvazduhoplovna odbrana, pružajući stratešku prednost u zaštiti sredstava u različitim operativnim okruženjima. Kada ovaj PVO sistem stigne na svoju određenu lokaciju, modul u kojem se nalazi top kalibra 40 mm Rapid Fire se može rasporediti na vatreni položaj. Ovaj PVO sistem je dizajniran za brzo dejstvo po ciljima u vazduhu, uključujući konvencionalne avione, vođenu municiju i modernije, manje pretnje kao što su bespilotne letelice i planirajuća municija, odnosno kamikaza dronovi. Ove moderne pretnje u vazduhu su postale sve teže presresti tradicionalnim sistemima PVO zbog njihove male veličine, brzine i nepredviđenih putanja leta. PVO sistem sa topom Rapid Fire 40 mm koristi napredne senzore i sisteme za kontrolu vatre, koji mu omogućavaju da efikasno prati i pogađa ciljeve koji se brzo kreću. Visoka kadenca otvaranja vatre ovog topa osigurava da može istovremeno da se suoči sa više pretnji, što ga čini posebno efikasni protiv rojeva malih dronova ili različite municije koje se brzo kreće. Sposobnost ovog PVO sistema da brzo dejstvuje i neutrališe različite pretnje iz vazduha u kratkom vremenskom periodu čini ga ključnim PVO sredstvom za savremene vojne snage koje se suočavaju sa rastućim spektrom vazdušnih pretnji. Mobilno šasije kamiona Tatra 8x8 doprinosi svestranosti sistema jer se lako može premjestiti na različite lokacije, obezbeđujući da se protivvazduhoplovna odbrana može obezbediti gdje god je najpotrebnija. Ključna karakteristika PVO sistema sa topom Rapid Fire je njegova upotreba municije kalibra 40 mm, specijalizovanog za korišćenje različite vrste municije koja može biti i programabilna, odnosno dizajnirana da se efikasno suprotstavi novonastalim pretnjama kao što su bespilotne letilice i planirajuća municija. Za razliku od tradicionalnih projektila, municija sa programiranim dejstvom u vazduhu se detonira na unapred određenoj udaljenosti od cilja, oslobađajući rafal gelera koji može da uništi ili onesposobi cilj. To je čini veoma efikasnim protiv manjih, bržih i manevarskih pretnji kao što su dronovi, koji su često premali da bi ih efikasno presrelo konvencionalno oružje. Sposobnost stvaranja smrtonosnog oblaka gelera oko cilja, čak i ako ga granata ne pogodi direktno, osigurava da se pretnja može neutralisati pre nego što stigne do cilja. Municija sa programiranim dejstvom u vazduhu kalibra 40 mm je posebno dragocena kada se dejstvuje po nisko letećim malim ciljima, koje je često teško presresti tradicionalnim sistemima protivvazduhoplovne odbrane. Dronovi i planirajuća municija obično lete na malim visinama i velikim brzinama, što i čini teškim ciljem za presretanje korišćenjem konvencionalnog naoružanja. Međutim, sa vazdušnim udarima sistem Rapid Fire kalibra 40 mm može da detonira granatu u optimalnom trenutku, stvarajući zonu uništenja oko cilja. Ova karakteristika osigurava da ovaj artiljerijski sistem PVO može da neutrališe razne pretnje u vazduhu, uključujući i pojedinačne dronove i njihove rojeve pre nego što mogu da izazovu štetu. Svestranost programirane municije kalibra 40 mm je efikasna za dejstvo i ne samo po dronovima i planirajućoj municiji. Također je efikasna i protiv drugih pretnji u vazduhu koje lete nisko kao što su rakete ili avioni koji lete na nižim visinama. Sposobnost ovog PVO sistema da isporuči brzu i konstantnu vatru na ove ciljeve osigurava da može efikasno da odgovori na širok spektar vazdušnih pretnji od malih bespilotnih letelica do većih konvencionalnih aviona. Ovo čini artiljerijski sistem Rapid Fire kalibra 40 mm veoma prilagodljivim rješenjem za protivvazduhoplovnu odbranu jer može da se dejstvuje različitim scenarijima sa kojima se savremene snage suočavaju na bojnom polju. Artiljerijski sistem Rapid Fire kalibra 40 mm također pruža isplativo rješenje za potrebe moderne protivvazduhoplovne odbrane. Sve veća primjena malih, jeftinih, bespilotnih letelica i planirajuće municije promijenila je prirodu protivvazduhoplovne odbrane, pošto tradicionalni, veći i skuplji sistemi možda nisu toliko efikasni ili ekonomični protiv ovih vrsta pretnji.
PVO sistem Rapid Fire kalibra 40 mm nudi pristupačnije i efikasnije sredstvo za odbranu od takvih jeftinih vazdušnih pretnji, dok i dalje pruža mogućnost visokih performansi. Njegova sposobnost da brzo angažuje i neutrališe više ciljeva u vazduhu čini ga osnovnim oružnim sistemom za zaštitu vojnih sredstava u okruženjima u kojima se tradicionalni odbrambeni sistemi mogu koristiti. Sistem Rapid Fire kalibra 40 mm suočava se sa konkurencijom od strane drugih naprednih rešenja protiv vazduhoplovne odbrane, kao što je sistem Skynek koji je razvio nemački Rheinmetall. Kao i Top Rapid Fire kalibra 40 mm, Skynek sistem je dizajniran da se suprotstavi pretnjama na malim visinama, kao što su bespilotne letelice i lutajuća municija, pomoću radara i tehnologija sa naprednim senzorima. Međutim, sistem Rapid Fire kalibra 40 mm se razlikuje po tome što kombinuje fleksibilnost mobilne platforme sa preciznom visokom brzinom paljbe koju nudi Top kalibra 40 mm. Upotreba municije sa programiranim dejstvom od 40 mm takođe pruža izrazitu prednost posebno u okruženjima kojima je potrebno brzo neutralisati više malih pretnji koje se brzo kreću. Ove manje, agilne i jeftine pretnje su predstavljale značajne izazove za tradicionalne sisteme protiv vazduhoplovne odbrane, čineći ih manje efikasnim u suočavanju sa pretnjama iz vazduha koje se sve više usložnjavaju. Municija kalibra 40 mm sa programabilnim dejstvom i taktičko-tehničke karakteristike ovog sistema, koje omogućavaju njegovo brzo raspoređivanje, nude efikasno i jeftino rešenje za suzbijanje ovih novih pretnji u vazduhu, obezbeđujući da vojne snage mogu zaštititi svoju imovinu bez oslanjanja na skupe složene sisteme. U sve veću upotrebu bespilotnih letelici planirajući municije na modernom bojnom polju, PVO sistemi poput Topa Rapid Fire kalibra 40 mm igraće ključnu ulogu u savremenoj protivvazduhoplovnoj odbrani. Kombinacija mobilnosti, brzog raspoređivanja i municije sa programiranim dejstvom osigurava da je ovaj sistem dobro prilagođen za suprotstavljanje rastućim pretnjama koje predstavljaju manji, brži i manevrišeći ciljevi u vazduhu. Kako priroda ratovanja nastavlja da se menja, topovski sistem Rapid Fire kalibra 40 mm ostaće ključno sredstvo u obezbeđivanju vazdušnog prostora i odbrani vojnog osoblja i infrastrukture od novih pretnji. Integracija topovskog sistema Rapid Fire kalibra 40 mm u modulu koji se može postaviti bilo gde predstavlja ključni korak napred u razvoju fleksibilnih sistema protivvazduhoplovne odbrane sa brzim dejstvom. Sve u svemu sistem PVO Rapid Fire je moćno i isplatljivo rešenje za suočavanje sa izazovima koje predstavljaju moderne vazdušne pretnje, istovremeno osiguravajući da su vojne snage uvek spremne da odgovore gde god i kad god se ukaže potreba za time.